Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova obeležava Dan sektora za vanredne situacije nizom manifestacija širom Srbije. One su humanitarnog karaktera i održavaju se pod sloganom Budi i ti heroj. U sklopu humanitarne nedelje počele su akcije dobrovoljnog davanja krvi pripadnika sektora za vanredne situacije u saradnji sa Institutom za transfuziju krvi Srbije. I pripadnici sektora za vanredne situacije iz Pirota priključili su se ovoj akciji. 17. septembra 2009. godine je dan kada je osnovan sektor za vanredne situacije ministarstva kao jedinstvena služba zaštite i spasavanja, a to je ujedno i dan kada vatrogasci spasioci proslavljaju svoju krsnu slavu, presvetu Bogorodicu Neopalimu Kupinu ili Nesagorivu Kupinu, zaštitnicu vatrogasaca spasioca. U odeljenju za vanredne situacije u Pirotu imamo dosta manifestacija, to jest aktivnosti koje se tiču najpre izvođenja javno pokaznih vežbi u predškolskim i školskim ustanovama, likovno literarni konkurs na temu Budi moj heroj vatrogasac kao vatrogasac u predškolskoj ustanovi Čikeova Zmaj u Pirotu i naravno ova humanitarna akcija dobrovoljno davanja krvi od strane vatrogasaca spasioca. Danas vatrogasci spasioci koji su aktivni, ali i penzioneri daju krv. Naravno, tu su i penzionisani pripadnici našeg odeljenja za vanredne situacije u Pirotu. Tokom trajanja humanitarne nedelje, sektor za vanredne situacije u Pirotu realizuje brojne aktivnosti. Ujedno pozivam i građane da u petak, 15.9. ove godine, od 10.30 na gradskom trgu u Pirotu dođu i da učestvuju u našem taktičko-tehničkom zboru, kojim ćemo prikazati deo opreme kojim raspolaže vatrogasno-spasilački bataljon i ujedno podržati i obeležiti Dan sektora za vanredne situacije. U Pirotu su 42 vatrogasca spasioca, a u vatrogasno-spasilačkom bataljonu njih 76.